Avdo Smajlović rođen je 14. augusta 1917. godine u Visokom. Rođen je u siromašnoj radničkoj porodici koja nije mogla da mu pruži uslove ni za sticanje srednjoškolskog obrazovanja. Kao metalski radnik, amaterski se bavio muzikom i komponovanjem. Odmah poslije završene osnovne škole morao se sam izdržavati, pa je obavljao raznorazne poslove kod imućnih sugrađana. Kao dječak upoznao se sa češkim violinistom i učiteljem Rudolfom Vaclavom, koji je u Visoko na poziv porodice Bohaček došao sa zadatkom pokretanja muzičkog života, te je Avdo Smajlović bio jedan od njegovih najboljih učenika. Sa 13 godina napustio je rodno mjesto i živio u Brezi, Varešu, Banja Luci i Zenici, gdje je završio kovački i vodoinstalatirski zanat. U raznim amaterskim društvima Avdo Smajlović je prvi put došao u neposredni dodir sa muzikom. Tako je od 35. do 47. godine prošlog vijeka vodio amaterske puhačke orkestre u Zenici, Banja Luci i Sarajevu. Pokušavao je u Zagrebu i Beogradu da pronađe zaposlenje koje bi mu omogućilo studiranje na muzičkoj akademiji, ali jedino što je tada uspio je da dobije svjedočanstvo o položenim ispitima za vođenje puhačkih amaterskih orkestara, odnosno limene muzike. Učestvovao je u Narodno-oslobodilačkom pokretu i neposredno poslije završetka rata radio je u Zenici, gdje se vrlo brzo aktivno angažovao kao dirigent hora i orkestra. Pišući obrade i marševe, obrađujući narodne pjesme za potrebe hora i orkestra, Avdo Smajlović je počeo da djeluje i kao kompozitor. Krajem 48. godine upisao je teoretsko-nastavnički smjer na Srednjoj muzičkoj školi u Sarajevu. Posebno je izučavao predmete kod tadašnjih profesora Borisa Papandopula i Mladena Pozajića, a studij je uspješno završio 53. godine. Studij kompozicije upisuje 53. godine u klasi profesora Božidara Trudića na Muzičkoj akademiji u Sarajevu, ali je nakon 5 semestara prekinuo studij. Studij je kasnije nastavio u Ljubljani, u klasi slovenačkog kompozitora Lucijana Marije Škerjenca. Diplomirao je 68. godine, a magistrirao 70. kod istog profesora. Amaterska društva, Kudovi, sjećaju se profesora Avde Smajlovića kao referenta za muziku. Mnogi učenici, danas uspješni profesori i muzičari, sjećaju se profesora Avde Smajlovića i kao profesora koji je predavao na Srednjoj muzičkoj školi u Sarajevu, Pedagoškoj akademiji i Muzičkoj akademiji u Sarajevu, a jedno vrijeme i na odjeljenju Akademije u Tuzli. Avdo Smajlović kao kompozitor ostavio je neizbrisiv trag u istoriji muzike Bosne i Hercegovine. Njegov opus broji preko 70 dijela, a isti je vrlo raznovrstan, podjednako intenzivan i na vokalnom i na instrumentalnom području. Kompozitor Avdo Smajlović je snagom volje i individualnog talenta, svojom vedrinom i ljudskom dobrotom, svojim opusom izvanrednih kompozitorskih ostvarenja ostavio neizbrisiv trag, a njegov životni put od samouka do akademskog muzičara vjerovatno je neponovljiv. Komponovao je solističku, instrumentalnu, horsku, kamernu i simfonijsku muziku. Dobitnik je više nagrada i priznanja, kao što su Orden zasluga za narod, 6. aprilska nagrada i spomen plaketa grada Sarajeva, plaketa grada Goražda, diplome udruženja kompozitora BiH, zlatna medalja Saveza KUD BiH, počasna medalja bugarskog grada Ruse, nagrada udruženja kompozitora i Republičke zajednice kulture Bosne i Hercegovine. Kao stvaralac dao je vidan doprinos razvoju muzičkog stvaralaštva u rodnom Visokom, a djelo Probuđena kasaba posvećena je upravo ovom gradu. U Visokom danas muzička škola nosi upravo njegovo ime. Avdo Smajlović napustio je ovaj svijet 22. februara 1984. godine. Sahranjen je u Aleji Velikana na Sarajevskom groblju Bare.